U vijestima u 6:30 pogledajte. Šta je u intervju našoj televiziji rekao lider demokrata Aleksa Bečić? Nekoliko stotina ljubitelja Sinjajevine protestovalo zbog namjere Ministarstva odbrane da tu planinu koristi kao vojni poligon, poručili da će je životima braniti. Novi primjeri vršnjačkog nasilja u našim školama. Istraživali smo koliko su roditelji spremni da pričaju i šta na to kažu nadležni. Pogledajte i kako se zatvorenici u Spužu opuštaju uz jogu koja im pomaže da se nakon izlaska ne vrate na krivi put. O ovim i ostalim temama opširnije u 6:30.